južnog i srednjeg Jadrana, izvan naših teritorijalnih voda, skoncentrisana je velika grupa zapadnih ratnih brodova. Tu su ratni brodovi Velike Britanije, Španije, Italije, Belgije, Holandije, Portugalije, Grčke, te Turske i brodovi iz sastava američke šeste flote. Tu je i nemačka raketna fregata Bayer koja ne vije zastavu svoje zemlje. U Jadranu su 3 udarne grupe nosača aviona i udarna grupa nosača helikoptera. Na putu prema Sredozemnom moru, a možda i Jadranu, je američki nosač aviona Roosevelt. Udarna grupa nosača aviona Kennedy, koja pored nosača ima 3 do 4 broda, nalazi se u širem rejonu rta Gargano. Palubna avijacija sa nosača, avioni F-14 Tomcat, F-18 Hornet, A-6T Intruder, K-6DE, 3E, 2C Hawkeye, S-3A Viking izuzetno je aktivna. Te snage, sem ostalog, u rejonu Pelješac-Split obezbeđuju letove transportne avijacije, čiji je navodno cilj dostava humanitarne pomoći istočnoj Bosni. Da su i neki drugi ciljevi u pitanju pokazuje podatak da su u prvom bacanju pomoći u sastavu transportera našao i avion koji je bio veličine Herkulesa, ali nije bio transporter. 3 broda iz te grupe su učestvovalo u vežbi Ajkula 93 koja je održana u vodama Mediterana, kao i u vežbama artiljerijskog gađanja. Udarna grupa nosača helikoptera Guam manevrišu u rejonu Visa. 1 do 2 broda manevrišu u rejonu Drača. Na Guamu je bataljon Mornaričko-desantne pešadije koji je jezgro za formiranje desantne brigade. Ta jedinica je sposobna da izvodi borbena dejstva 30 dana bez popune. Udarna grupa nosača aviona Ark Royal kontroliše srednji Jadran u rejonu Vis-Split. Na nosaču su aktivni avioni Sea Harrier sa vertikalnim poletanjem i helikopteri Sea King. Udarna grupa nosača aviona Clemenceau manevriše u rejonu severnog Jadrana. Pomorske snage NATO i Zapadnoevropske unije u Jadranu su izvele vežbovne aktivnosti protivvazdušne odbrane, protivpodmornička dejstva, protivbrodsku odbranu. Formirane su i 2 udarne grupe koje manevrišu u centralnom delu južnog Jadrana i širem području Bari Brindisi. Nedavno je u srednjem i severnom Jadranu održana vežba napada na ciljeve na moru. Američki avioni su napadali francuske brodove i obrnuto. Mada zvanično zapadne pomorske snage kontrolišu i sprovode blokadu protiv Savezne Republike Jugoslavije, one obavljaju i druge, po našu bezbednost, izuzetno važne poslove. Vrše elektronsko izviđanje vazdušnog prostora Jugoslavije uz povremeno elektronsko ometanje, potpuno kontrolišu ulaz u Otrant i ulaz u teritorijalne vode Jugoslavije. Kontrolišu teritorijalne vode i vazdušni prostor Albanije, zaustavljaju teretne brodove i kontrolišu teret. Zapadni plovni sastavi koordiniraju aktivnosti sa vazduhoplovstvom i podatke dostavljaju 3. regionalnom centru Italije. Prva linija kontrole je na spojnici Valona Otranto, sledeća u visini Drača, a 3. na prilazima teritorijalnim vodama Jugoslavije. U okolnostima značajnog prisustva, vojnički neopravdano jakog sastava zapadnih ratnih brodova u vodama Jadrana i snažnog pritiska na srpski narod van Jugoslavije i na Saveznu Republiku Jugoslaviju, Jugoslovenska ratna mornarica ima odgovoran zadatak da stalnom budnošću spreči narušavanje našeg teritorijalnog integriteta i uspešno zaustavi eventualnu vojnu intervenciju. Za ostvarenje tog zadatka stalno se vrše pripreme.